Assalamu alaikum, dobro jutro, poštovani gledatelji, hladno jutro, opasno hladno, minus jedan. Hladnije nego juče ujutro, a juče ujutro bilo minus dva. Ali eto, kažu meteorolozi, bit će danas opet lijep i sunčan dan. Bilo je događaja sinoć, u Tutinu je promoviran dokumentarni film Muftin Amanet u organizaciji Mufti i fondacije. Prema izvještaju našeg novinara, prepuna kuća mira svjedočila je da rahmetli akademik Muftija Muamer Zukorlić živi svojim dijelom u srcima svih ljudi. Inače, ovo je jedan od događaja pred sutrašnju godišnjicu od preseljenja akademika Muftije Muamera Zukorlića. Vidjet ćete, stigle su i učenice medrese sinoć u Novi Pazar, doputovale sa Umre. Vidjet ćete, bit će prilog uskoro, odnosno izjava, a opširnije u našim informativnim emisijama. Juče i sjednica mešihata Islamske zajednice u Srbiji održana. Admir Efendija Gojak, glavni imam za Prijepolje, između ostalog jedna od donesenih odluka. Danas je Amerika bira predsjednika, Donald Trump ili Kamala Harris. O tome ćemo također, poslije ćemo prilistavati novine. Prije ćemo jutros o, između ostalog, i o mladima. Znači o mladima, o studentima. Uopšte o mladima, ulazak u Evropsku uniju, već priča otvara. Evropska unija nam već povlači mlade ljude. Što trebamo učiniti i gdje smo mi sad u prednosti? Bili bismo u prednosti kad bi osvojili znanja i vraćali se ovamo. Samo pitanje je da li će se vraćati. Mladi su ovdje imali jednu mogućnost, jedne lijepe inicijative da razmijenjuju knjige, šta ih to zanima i koji su to žanrovi za koje su zainteresirani. I o tome ćemo govoriti. Uglavnom, dosta tema. Nadam se da će vam sve biti interesantno i da ćete, ako ste u prilici, ostati s nama do kraja kao i svako jutro što to radite. Jutro je i pijačni dan u Novom Pazaru. I ova ulica koja vodi tamo prema Lidlu, sve od mosta pa dalje, je već prepuna, mada stvarno je hladno, ali ljudi su prosto u borbi za golo preživljavanje. Da vidimo kako nas to danas vrijeme očekuje, šta kažu meteorolozi, pa ćemo onda dalje sa našim sadržajima. Ujutro hladno, mjestimično uz mraz i maglu. Tokom dana pretežno sunčano, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Vjetar slab i umjeren, na jugu pojačan, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura bit će od minus 4 do 3, a najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. Eto, vidjeli ste, nakon minusa lijep dan, danas sunce. Što bi rekli, slojevito se obucite. I naravno, ako ne morate da izlazite, neka vas kući. I danas se gušimo jer je kvalitet zraka veoma loš. Evo, možete to vidjeti i na našim grafikonima. Minus jedan u Novom Pazaru, juče minus dva, ali jutro se mnogo hladnije. Rekao sam vam, sinoć su negdje oko pola devet doputovali maturanti medrese Gazi Sabeg sa Umre u Novi Pazar. Evo izjave direktora medrese.
Bismillah, alhamdulillahi, wahde, wassalatu, wassalamu, ala mella, nebija, ba'de. Evo nakon tačno 8 dana i puta i boravka na najboljim mjestima Mekke i Medine, uzvišeni Allah dželešanu nam je olakšao da se vratimo. Još smo pod utiscima, još smo pod umorom. Eto, hvala Allah dželešanu na blagodatima koje nam je podario da obavimo umru, da po prvi puta povedemo cijelu generaciju maturanata Gazi Isabek medrese. I Allahu dželešanu se zahvaljujemo na tome i svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli i olakšali da možemo ove godine povesti. Nije lahko, veliki je to broj i učenika i ujedno i profesora, gotovo skoro 140 nas je bilo u obilasku tih svijetih mjesta. I eto, hvala Allahu, evo večera smo stigli ovdje u našem gradu. Ono što je najbitnije bilo jeste da smo svi, mi posebno naši maturanti i maturantice, bili dobrog zdravlja, da su obavili ono za što su i otišli i umru. I mi, na nama sada preostaje samo da molim uzvišenog Allaha dželešanu da sve one ibadete koje smo tamo radili, a posebno umru radi koje smo tamo i otišli, da primi i u Kabuli, da ako Bog da, inšala, to bude dobro i ovog, a posebno onog svijeta. Hoće li ovo biti tradicija i naredni godine ukoliko se pruži mogućnost? Hoće, ako Bog da, inšala, mi planiramo da, ako Bog da, inšala, shodno vidjet ćemo vremenu da svake godine vodimo maturante kada je umra u pitanju. Svakako o boravku i utiscima ćemo u našim emisijama učenika maturanata Medrese Gazi Isabek u Novom Pazaru. Listamo štampu u nastavku danas na naslovnici. Kako provladini mediji pokušavaju da opravdaju propuste države koji su doveli do nesreće u Novom Sadu? Propagandom brane vlast od odgovornosti. Skretanje pažnje na gradnju od prije 60 godina jedan je od načina pisanja o ovom događaju kreiranih tako da prate narativ koji odgovara samo vlasti. Kakav je kvalitet gradnje u Srbiji? Zakon je na višem, gradnja na niskom nivou. Goran Vesić kaže, ministar građevinarstva jučer najavio, podnosim ostavku, ali krivicu za tragediju ne prihvatam. Vlastima će sada biti teže da izbjegnu odgovornost, da li će režim Vučića uspjeti da politički preživi pad nadstrešnice i smrt 14 ljudi u Novom Sadu, kao nakon prošlogodišnjih majskih tragedija, druga i treća strana. Dakle, listamo danas, sve oči uprte u ministra Vesića, opozicija i dio javnosti traže političku i krivičnu odgovornost, vlast čeka kraj istrage, a Ana Brnabić kaže od odgovornosti nikada nismo bježali. Dalje, društvo, glavni cilj ostavke odgovornih, opozicija i organizatori protesta koji će uslijediti nakon isteka trodnevne žalosti u Novom Sadu. Politički i društveni akteri iz vremena akcije Sablja o istoimenoj seriji. Serija Sablja imala je svoju premijeru prethodnog vikenda, očekivano izazvala podijeljena razmišljanja, komentare i stavove. Iako je od ubistva Zorana Đinđića i akcije Sablja prošla 21 godina, tema očigledno i dalje bolna i kontroverzna. U dvije uprave od juče časovi po 30 minuta počeo je zakonski štrajk u školama. Sindikati tvrde da je odziv jako veliki. Zatim rubrike Dijalog, Globus, rekao sam danas Amerika bira predsjednika, najneizvjesniji predsjednički izbori do sad. Građani iz Sjedinjenih Država danas na biralištima odlučuju između Kamale Harris i Donalda Trumpa. Ekonomija, zakon je na višem, gradnja na niskom nivou, urušavanje nadstrešnice na željezničkoj stanici u Novom Sadu u kojoj je poginulo 14 ljudi, otvorilo je pitanje kvaliteta gradnje, da li su putevi u Srbiji kvalitetno urađeni, da li su mostovi kojima svakodnevno prolazimo sigurni, tržni centri u kojima provodimo vikende, vrtiće, škole, autobuske, željezničke stanice, aerodromi, nameće se pitanje jesmo li sigurni i u sopstvenim novim stanovima. I o tome smo mi govorili u našim programima. Pričali smo o tome kakva je ovo gradnja i da li je uopšte sigurna.
vika, čujete komšiju tu šta priča i naveče kad kihne, kad svi spavamo, a kamoli onda nešto drugo. Večernje novosti, naslovica, Vesić danas odlazi sa funkcije u vladi, ostavka, moralni čin, nisam kriv za smrt 14 ljudi. Srbija oplakuje stradale u Novom Sadu, od juče knjiga žalosti, u redovima tišina i beskrajna tuga za nevinim žrtvama. Ljekari se bore za tri života, danas tri sahrane. Žiofre je predao Vučiću godišnji izvještaj Evropske komisije. Bićemo spremni za Evropsku uniju do 2027. godine. Onda priča o tragediji u Novom Sadu na nekoliko strana. Društvo guši se dobra, a stimuliše loša književnost. Bibliotekari dobili podršku Međunarodne federacije, ali i mnogi pisci. Najviše novca od naplate tarife bi dobijali najčitaniji autori, a to nikad nisu i najbolji. Talentovanim đacima koji su s međunarodnih takmičenja u prethodnoj sezoni donijeli 31 medalju, potrebni bolji uvjeti da imaju gdje da vježbaju, zlata bi bilo još više. Rusko i bjelorusko povrće je preplavilo pijace i trgovine. Nikada veći uvoz krompira. Šta god da naši šleperi voze za ove dvije zemlje, vraćaju se puni ovog proizvoda, a naši proizvođači sumnjaju da se velike količine plodova prepakuju kao domaće. Susjedi i svijet, također i ekonomija, i na ovoj strani bankari sve manje prodaju novac, sve više se bogate na održavanju računa i provizijama, 2/3 zarade od naknada. Posljednjih godina primarni bankarski posao uopšte nije plasiranje kredita. Svijet i tako dalje. Reportaža, hronika. 12. je dan potrage za osumnjičenim za ubistvo, dvostruko ubistvo. I dalje izmiče potjeri, a odlično poznaje teren oko granice Srbije i Crne Gore. Jučer strah je u Prijepolju i u Brodarevu, gdje u Brodarevu nisu jučer radile škole. Baš zbog intenzivirane potrage u kojoj učestvuje i SAJ. Politika. Vesić na naslovnici, Vučić, dakle izvještaj Evropske komisije, potraga za Balijagićem, Amerikanci, izbori, ko strahuje od novog stanara Bijele kuće. S obzirom na neizvjesnost izborne trke i previranje u anketama, ne bi bilo čudno da proglašenje pobjednika traje nekoliko dana ili čak i nedjelja. Učutkivanje Washington Posta. Mnogi bi zaboravili na uvodnik podrške demokratskom kandidatu Kamali Harris, ali će samo malobrojni zaboraviti na odluku vlasnika lista Jeffa Bezosa da se urednički komentar ne objavi. Vrata Evrope širom se otvaraju, ali je kraj puta neizvjestan. Događaj dana, regija, evropske integracije, regionalne saradnje ostaju prioritet, društvo, tragedija u Novom Sadu, hronika, gimnazijalci objavili snimak nage vršnjakinje pa izbačeni iz škole. Čitali ste juče, to je strašna jedna priča. Dvojica učenika iz Jagodinske gimnazije su snimali na društvenim mrežama i podijelili pornografski video zapis sa studijskog putovanja. Djevojčica koja je u ovom slučaju žrtva zloupotrebe digitalnih medija nije znala da je vršnjaci snimaju. Ekonomija bit će dovoljno ruskog gasa i ukoliko dođe do najoštrije zime. Priča se naslovnice kako su prepravljani rokovi trajanja hrane na deklaracijama. Najprije su hemijski brisali datume roka trajanja, nakon čega bi pisali nove. I naravno, svaki put uvijek upozoravamo i kad pričamo sa našim lekarima u našim emisijama, uvijek da vodite računa, dakle, šta piše dokad je rok trajanja, to vam je itekako bitno da pazite i da se čuvate od mogućnosti bilo kakvog trovanja hranom. A evo vidite,
vidite i sami kako se prepravljaju rokovi. Ako ćete na put, neka vam je sretan put. Čuvajte se, prilagodite vožnju uvjetima na putu, a da čujemo šta kažu iz Automoto Saveza Srbije. I naša gošća, docent dr. Himeta Hamidović, menadžer Centra za bibliotečku i izdavačku djelatnost. Assalamu alaikum, dobrodošli profesorice. Alaikum selam, bolje vas našla. Pričamo o nečem lijepom što se ovdje dešavalo, mada prije neki dan sam čula, evo što vi kažete, komentar jedne od gostujućih profesorica na univerzitetu. Kažu, kad uđete ovdje, kao da ste ušli u muzej. Jel se vama nekad tako čini kad uđete sve one fotografije, sve one slike, umjetnička djela, koliko to nekako da posebnu čar? Pa naravno, naš univerzitet je i prepoznatljiv po tome, jer mi imamo likovnu umjetnost, imamo naše vredne studente i profesore koji nama ulepšavaju prostor i ulepšavaju uopšte boravak, pogotovo nama koji smo stalno tu, koji smo u administraciji, tako da se u potpunosti slažem i komentar je na mjestu. Da, i onda kad smo vidjeli, dakle, s ulaza, postavljen je bio lijepo sto gdje su učenici, studenti mogli da donose knjige i da razmjenjuju knjige. Zašto su najviše zainteresovani? Kako je uopšte prošla ta akcija? Ja bih prvo spomenula zbog čega se uopšte pokrenula ta akcija, s obzirom da je oktobar mjesec knjige. Znamo da se Međunarodni sajam knjiga u Beogradu održava svakog oktobra u godini. Tako da, eto, i mi smo htjeli da damo jedan skroman doprinos tom obeležavanju knjige. Razmjena knjiga je jedan pilot projekat, da kažem, koji se prvi put dešava na Univerzitetu u Novom Pazaru i koji je u stvari došao kao neko osveženje, ajde da kažemo, na početku akademske godine i čini mi se da se tako i desilo i takav odjek je odjek kod studenata kao i kod profesora. Razmjena knjiga je trebala da se desi samo u jednom danu. Na molbu studenata mi smo produžili to i sutradan, samo smo promijenili lokaciju i to je bilo na platou univerziteta. Što se tiče knjiga, mi smo podijelili te knjige na dva štanda. Dakle, bila je jedan štand sa beletristikom i drugi sa naučnom i stručnom literaturom. Najviše knjiga, najviše u stvari naslova bilo je iz beletristike, dok je naučna i stručna literatura je to bila u manjem obimu, ali nije bila zanemarljiva. Mogu da kažem, što se tiče interesovanja, najviše se interesovalo za klasike svjetske i domaće književnosti, naprimjer knjige Da Vinčijev kod, zatim od Virginije Woolf, Talasi. Također imali smo zapaženu knjigu našeg Ilhana Suvodolca, Muhabet srca, čija je promocija bila na FIS-u 16. oktobra. Što se tiče stručne literature, tu smo imali udžbenike naših profesora, imali smo zbornike radova sa naučnih konferencija i imali smo knjige iz edicije Sent, koju uređuje književnik Enes Halilović i koji upravo promoviše mlade autore, pesnike, pisce i tako dalje. Šta nam onda to sve govori? Kakva je to jedna slika? Znači, kad pričamo o kulturi čitanja. Govori nam da nije sve izgubljeno i da imamo dosta interesovanja za knjigu i za pisanu riječ. To je naravno za nas profesore, nastavnike, veoma ohrabrujuće, jer upravo su studenti ti koji su inicirali, kažem, da se taj događaj i ponovi i da se ponavlja, ako ne svakog mjeseca, onda svake godine, što smo mi i usvojili. Tako da, eto, obaveštavam i nastavno osoblje i studente da će se ovakva akcija organizovati svakog oktobra, svake godine, a da mogu u biblioteci svakog dana, dakle, tokom godine, donositi knjige koje su pročitali, koje žele donirati, tako da ćemo imati jedan početni knjižni fond veći nego što smo to imali, na primjer, u ovoj akciji. Vi sad imate onako jedan nemjerljiv književni fond. Tako je, tako je. Imamo. Eto, u vezi sa tim, mi smo kao onaj početni, da kažemo, književni fond imali 30 naslova. Kada smo nakon te razmene imali smo 70.
književnih naslova. To naravno govori u prilog činjenici da su studenti i nastavnici bili itekako darežljivi, jer nisu donosili knjigu za knjigu, jel tako, nego bi donali nekada i pet ili šest knjiga, uzeli jednu ili nijednu knjigu, tako da eto. To je stvarno lijepo. Yes. Na kraju to je prilika i za upoznavanje međusobno, za druženje, za razgovore. Upravo to. Nije to bilo samo donesi knjigu, uzmi knjigu. Dakle, bilo je i kritika, bilo je i savjeta, bilo je i preporuka. Ja tu moram pohvaliti naše volonterice, studentice, koje su itekako učestvovale u toj razmeni. Tako da, eto, i njihov doprinos. Profesorce, jel mogu da budu dio ove priče i svi drugi mimo univerziteta? Naravno, dakle prioritet jesu univerzitetski nastavnici, profesori, studenti, ali otvoreno i za građanstvo. Dakle, kogod je zainteresovan može doći tog dana donirati, kao i naravno, opet kažem, svakog dana u godini donacije su uvijek dobrodošle. Ima takvih primjera? Ima. Ima. Što se tiče, eto, kad spomenu smo zahvalu, ja bih se prvo zahvalila menadžmentu univerziteta koji je prihvatio i podržao ovu akciju, zatim nastavnicima, saradnicima, pogotovo volonterima koji su bile tu, koje su, to su sve bile devojke, bile tu oba dana i učestvovale i odvojile svoje vreme u stvari da budu tu sa studentima i sa knjigom. Zatim ekipi Sandžak televizije, moram to da kažem, jer su i oni donirali knjigu. Čak je bila u celofanu ta knjiga koju nam je gospodin Fetić doneo. Naravno, ja bih se zahvalila ovim putem i profesorima i studentima Fakulteta za islamske studije. Oni su također došli i donirali dobar deo knjižnog fonda. Nadam se da nikog nisam zaboravila. Pa nema to ljutnje, jel? Nema to ljutnje. Sami smo rekli da je to bila prilika i da se bolje upoznamo i da razgovaramo i da razmijenimo iskustva. Tako da, eto, u jednom danu toliko toga lijepog se desilo. Profesorce, vi ste sad na čelu bibliotečke i izdavačke djelatnosti centra za ovo dvoje. Šta to znači? To znači da smo sada spojili te dve delatnosti koje su u stvari srodne, jel tako, vidi se, jer su povezane sa knjigama. Ja sam taj centar preuzela nedavno, pre dve nedelje. Što se tiče aktivnosti koje se planiraju u tom delu, pre svega mi su već počeli sa reorganizacijom bibliotečke građe, dakle postojeće građe, da vidimo šta to imamo, a kasnije idemo šta to nedostaje. Naravno u saradnji sa departmanima. Cilj nam je da svaki predmet bude pokriven kako osnovnom, tako i onom dopunskom literaturom. Što se tiče izdavačkog centra, pripremamo časopise naše univerzitetske, dakle ekonomske izazove, univerzitetsku misao, pravne teme. Imaćemo i studentski časopis, uskoro nadam se, zahvaljujući studentima i studentskom parlamentu, njihovom angažovanju. Zatim, ono što je, da kažemo, budućnost, dakle u ovoj 24. i 25. godini, jeste otvaranje pod sajta biblioteke, jer u toku je unošenje građe u COBIS sistem, u taj digitalni repozitorijum svih knjiga, tako da će svi korisnici, naši studenti, biti u mogućnosti da jednim klikom nađu knjigu koja im treba i da se informišu da li je ta knjiga zauzeta, da li mogu da je rezervišu itd. Što je, eto, da kažemo, jedan korak ispred. Zatim se planira također izrada elektronskog kataloga svih izdanja univerziteta. Zbog čega je to bitno? Preko elektronskog kataloga mi planiramo da ponudimo naše izdanje univerziteta u Novom Pazaru drugim univerzitetskim bibliotekama, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Zatim bibliotekama Akademija nauka, slavističkim centrima, čak i dijaspori. Vidjet ćemo u tom domenu da se ostvari jedna vrsta saradnje. Zatim, kao što smo počeli ovom razmenom knjiga, planiramo obeležavanja važnih datuma, kao što je, na primjer, u decembru Dan bibliotekara Srbije. Imamo u martu tradicionalno 21. dan poezije, zatim imamo festival knjige u maju, u septembru je Dan pismenosti itd. Dakle, mnogo je događaja pred vama. Vi ste lijepo uvezali dvije djelatnosti, ja? I dosta toga radite na digitalizaciji i to je jedan korak
da bi se olakšalo studentima i profesorima? Pa to je jedna neminovnost. Mislim da nas to sve čeka i da moramo da budemo spremni. A s druge strane, da ne zaboravimo i štampane verzije. Evo, vi ste se iznenadili, kažete, otkad niste vidjeli novine, jel? A zar nemaju nešto ljepše? Imaju, čar je nešto što morate da osjetite. Tako, jedino tako možemo i da pročitamo sve, jel? Upravo to. Hvala vam lijepo, profesorce, što ste bili gošća Jutarnjeg. I evo, mnogo sreće na novoj funkciji i svakako mnogo dobrih projekata i još ovakvih lijepih realizacija, kao što je i druženja, kao što je bila razmjena knjiga. Hvala najlepše, hvala na pozivu. Hvala lijepo. Ostanite s nama, poštovani gledatelji. Još ćemo mi pričati u nastavku o aktivnostima univerziteta u Novom Pazaru. Spomenula sam, naravno, neminovna je reintegracija u Evropsku, odnosno integracija u Evropsku uniju, ali šta ona donosi pogotovo mladim ljudima, koliko znamo o Bolonji, šta je nama bitno da zadržimo sad naše mlade, iako nam već Evropska unija odvlači mlade ljude. Bilo bi dobro, naravno, kad bi završavali svoje fakultete i u svoje usavršavanje i vraćali se da podijele znanje u svoje gradove iz kojih potiču, ali dosta toga ima što ne znamo. O tome što ne znamo ćemo i u nastavku. O svemu mi pričamo. Imamo jedne lijepe odnose međusobne i uvažavamo se, poštujemo, nekako razgovaramo tu i o svakodnevnim životnim temama i problemima. Naš gost, nemamo samo te oficijalne onako razgovore. Naš gost, profesor dr. Suad Bećirović, rektor Univerziteta u Novom Pazaru. Assalamu alaikum. Rektore, dobrodošli. Bolje vas našli. Jesam li ovo lijepo rekla? Imamo mi samo one službene razgovore. Hvala Bogu, to je treba samo službeno. Ukoliko se sve svodi na službu, nema družbe, tako da. Pa baš tako. Prvo sam sve postavimo mašine. Nažalost, sve više se srodimo sa mašinama, prije svega telefonima, ali treba ta ljudski osjećaj da se čuvamo. Pa džaba, nema mašine taj ljudski osjećaj. Ona vas neće pitati kako si u onom pravom smislu riječi, da razumije stvarno osjećanje. Pa sve, nažalost, postaje virtualno, a virtualno u suštini je lažno. Isto kada razgovaramo sa tom veštačkom inteligencijom, kako si, što radiš, ali će automatski neki generisani odgovor dati. Sad nekom je to možda neko zadovoljstvo, ali to je već zabrinjavajuće ukoliko ljudi imaju potrebe više da se otvore, da razgovaraju sa mašinama umjesto sa ljudima. Zamislite to, tad smo stvarno u problemu ako se to deša, onda smo se apsolutno otuđili. Zamislite kad izbjegavate ljude, a ljepše vam je sa mašinom? Pa već vidimo u razvijenim društvima, iako je puna zgrada ljudi, ali niko s nikim ne komunicira, nego svi se oslanjaju na društvene mreže i na druge virtualne razgovore, ali to je zaista zabrinjavajuće. Onda se postavlja pitanje o čemu sve. Jer dok smo mladi, sve možemo nekako da radimo, da tovarimo, da izdržimo, ali posljednog godinama već se postavlja pitanje zašto mi, u čemu mi je pošao život. Imam novac, imam novce, imam imetka, imam imovinu, ali šta je suština? Koliko se nema sa kime družiti, podijeliti radost i žalost, onda nema se. Nema ni nas. Baš tako. Ja ću vam čestitati za ponovnu poziciju vašu na čelu univerziteta u Novom Pazaru. Vi razgovarate sa svojim kolegama, dogovarate se. Naravno. Bez uspješnog tima nema uspeha. Tako da čak u nekim individualnim sportovima poput tenisa, iako je ta teniser ili teniserka u prvom planu, ima jedan cijel tim koji stoji iza toga, od trenera, fizioterapeuta, menedžera i što ja znam. Tako da tako svaka je uspeh organizacije, nije uspeh pojedinca, nego jednog celokupnog tima. Jer univerzitet je ogromna organizacija, gdje imamo i nastavu, imamo nauku, međunarodnu saradnju, različite projekte, tako da to ne može da se radi pojedinačno, plus različite studijske programe koji su samo pomalo međusobno povezani, imamo umjetnost, imamo psihologiju, ekonomiju, pravo, sve to ima svoj profil, svoje zahtjeve, sve to treba ispratiti. Da, šta su sad vaše izazovi u ovom novom periodu vašeg mandata?
Pa već smo krenuli sa realizacijom posebnih projekata. Hvala Bogu, ima studenta, veći broj studenta zahtijeva i veću logistiku. Tako da moramo i mi kao administracija da se prilagodimo, da unaprijedimo, da pojačamo naše kapacitete, radimo i na uvođenju novog informacijenog sistema da bi ispratili sve ove nove zahteve. Naravno, tehnologija čini svoje, moramo biti dostupni, to jeste moramo omogućiti studentima non-stop 24 sata i u 12 na večer, koliko želi da prijavi ispite, da može prijaviti svoje ispite. Tako da moramo biti dostupni, moramo i naravno proširiti svoje kapacitete unutar zgrade, radimo na amfiteatru, kako ste već prvi dan najavili i govorili o tome, radimo sađivanje platoa, proširivanje parking mjesta, pošto sad svi, gotovo svi dolaze automobilima, sad moramo i to da se prilagodimo tom izazovu. Modernizacije cijele opreme, računari, znači ima dosta ova izazova, ali poseban fokus će biti isto na naučnim projektima, pošto ovih godina smo dosta unaprijedili nastavni proces. Naučni proces, naučni projekti su naravno još dodatan fokus i internacionalizacija, to jest međunarodna saradnja. Da, međunarodna saradnja vama ne nedostaje, jel? Vi sad samo širite i održavate one postojeće. Jesi, mi imamo od 2017. godine Erasmus povelju koja nam omogućava da učestvujemo u evropskim projektima, što je u suštini neki širi priča što se tiče bolonskog procesa, jer omogućava mobilnost, to jest slobodno kretanje studenata, nastavnika. Primjer radi, ja sam bio prošle godine razmjeni profesor u Njemačkoj, ovog prošlog semestra, letnjeg semestra su bili dvije studentice u Istanbulu na razmjeni, to su prvi studenti sad u ovom novom pozivu. Ima nekoliko naših nastavnika koji su bili isto u susjednim zemljama, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, pa Austriji i tako dalje, Turska. Tako da cilj je naravno da se stekne neko novo iskustvo, ali naravno da se razvija saradnja koja će posebno roditi plodom nekim zajedničkim nastupom što se tiče naučnih projekata, možda neki zajednički studijski programi. Mnogo je bitno naravno taj strani jezik, pogotovo engleski jezik, poznavanje bez engleskog jezika, čak ponekad bitnije od maternjeg jezika, da se ne slažemo, ali što se tiče značaja komunikacije, naravno, poznavanje engleskog je već nije ni strani jezik više nego standard, pa tako da moramo i na tome da radimo svi, kako nastavnici, tako i studenti. Mada i kod nas je bitno i znati nemački jezik jer gravitiramo i ka tim zemljama Nemačka, Švajcarska i Austrija, ali trudimo se kroz ove naše studijske programe da gdje je engleski obavezni jezik, primjer radi, informatička pismenost obavezna, da pripremimo studenta za ono što je potrebno. Pored stručnih znanja da imajte druge veštine. Da, svi su uvijek ovdje kod vas u ovoj priči otvoreni za saradnju i za prihvatanje novih izazova. Evo, sad je bilo promjena na čelima departmana pojedinih drugih u okviru institucija, u okviru univerziteta. Zbog čega je to sad urađeno? Univerzitet kao institucija mora uvijek biti spremna da se suočava s novim izazovima. Moramo da imamo i širok spektar ljudi koji su uvijek spremni da se uhvate za koštac i da preuzimaju emanete u datom trenutku. Što ne znači da oni koji su bili u datom trenutku nisu dobro radili, nego jednostavno su potrebe različite. Prošle godine smo donijeli odluku da spajamo određene departmane, to je sad da imamo određenu bolju, efikasniju organizaciju koja više služi potrebama studenata i našim potrebama kao organizacije. Sad imamo spajanje, primjer radi, umjetnosti i filologije, smo tada imali, pored toga ekonomije i računarstvo, odnosno informatiku. I sad naravno malo, bio primjer radi jedno vrijeme na čelu informatičar, tog departmana sad ekonomista, ovdje bio filolog, sad je umjetnik, tako da malo rotacije, svaka rotacija osvježava, sve što se kreće je pozitivno, pa i zemlje se okreće oko sunca, svaka rotacija je pozitivna i mi moramo ponegdje i malo da otputujemo, da vidimo nešto novo, da bi nešto novo donijeli svojoj organizaciji. Tako da, naravno, širimo i kadrove,
jer ne želimo da se svodi cijelu univerzitet na 2, 3, 4 osobe, nego moramo da pripremimo da budemo spremni za nove izazove, da svakim trenucima, svakim situacijama imamo uvijek zamenu za neku drugu funkciju. Tako da, koliko ne dajemo ljudima priliku, u tom slučaju samo ostaje, svodi se univerzitet na par ljudi, ukoliko ne pripremamo, ne menjamo, isto kao u fudbalu, koliko ne dajete mlađim igračima priliku da nekom minutažom da igraju na terenu, koliko nema nekog iskustva, koliko ih baciti u teren prvi put na glavnu utakmicu, oni se neće snaći. Tako da isto mi razmišljamo ne na godinu dana, nego strateški. Imamo svoje planove za godinu, 5-10 godina i gledamo da budemo i sa aspekte istraživačkog podmlatka, to jest ko je danas student, sutra saradnik, preko sutra nastavnik, već pravimo neke planove da smo obezbeđeni, odnosno da imamo neki sigurni razvojni plan. Da, ono što nas brine, naravno, vi najbolje znate kako napraviti na najbolji mogući način strukturu da bi ovaj univerzitet funkcionisao. Ali koliko razmišljamo o tome kako napraviti jedan sistem sad kad nam već Evropska unija odvlači mlade ljude da ih zadržimo. Mi bi bili najsretniji, neka odu, neka vide svijet i neka putuju, ali da nam se vrate sa tim iskustvom. Nažalost, to su rijetki primjeri. Pa, mi kao pojedinci, kako s aspekt organizacije ili kao pojedinci, kao ljudi, prije svega trebamo naravno biti uvijek optimisti. Tako da naravno optimisti i da budemo svjesni šta možemo da promijeni, koliko su naše kapacitete. Što se tiče nas kao univerziteta, mi zaista trudimo se da obezbijedimo mladima da vide i svijet i da mogu to uporediti što se ovdje radi. Ukoliko se nešto posmatra sa daljine, sve se čini da je ljepše, bolje i uspješnije. Ukoliko se tek kada se vidi, primjer radi par, ne par dana, nego par mjeseci boravi negdje u nekoj drugoj državi, vide se sigurno pozitivne strane ili negativne strane. Nema ništa perfektno, idealno na ovom svijetu, tako da i boravak jednom mjestu će nam pokazati što je dobro, što je loše. Naravno, budemo otvoreni nekim zemljama, nekim univerzitetima, nudi se određene bolje mogućnosti možda za razvoj, za sticanje nekih dodatnih vještina. Ali što ste rekli, eto, treba dati motivaciju sutra onaj koji je otišao na nekim možda doktorskim studijama u inostranstvu, da ima mogućnost, primjer, da se vrati kod nas i da bude pusten nastavnik. Mi zaista ne stojimo onoliko koliko možemo da nudimo atraktivne uslove rada, kako materijalnih, kako i s aspekte nemonetarnih faktora, radnog vremena i tako dalje, slobodnih dana, ali pored toga želimo ono da nudimo što je po meni jedna od ključnih stvari, a to jeste poštovanje, ono što smo rekli na samom početku, da smo kao ljudi ispoštovani, jer vrlo često moje iskustvo, ja sam, kao što znate svi, rođen i odrastao u Njemačkoj i vrlo često su ti hladni odnose, gledate kao mašina, kao neki mali šaraf u jednoj velikoj mašini koji se lako da zamijeniti. Tako da ali tu nema ni ljudskosti ni neke suštine. Tako da ipak toliko koliko na Balkanu, iako se to drastično menja zadnjih godina, ali ipak ima ta međuljudski odnose prije svega. Toliko koliko se postoje neko poštovanje i koliko je neko univerzitetski profesor, istraživač i sl. Ali zaboravljamo mi, mislim, ne da zaboravljamo, nego prosto nas više ta priča ne interesuje jer hoćemo da preživimo. I onda odlučujemo se na odlazak. Sad to bi čitav sistem jedan trebao da bude, to je jedan dobro umrežen lanac koji bi nudio pogodnosti, bolje plate, bolje uslove rada i tako dalje. Šta sad, šta s tim, što vi kažete? Pa, odošle nam djeca. Pa, to je činjenica kada govorimo o mobilnosti. Malo prije smo rekli, Evropska unija se temelji na 4 osnovne vrijednosti. To je sloboda kretanja ljudi, sloboda kretanja kapitala, roba i usluga. Eto, sloboda kretanja ljudi, naravno, ljudi su željkovali prije 20. godina, pa su da bi mogli malo slobodno bez viza da putuju Evropom i tako dalje. Sad mogu vrlo lako steći boravak u zapadnim zemljama, što bi se reklo. Tako da to jeste činjenica.
treba videti kako nešto drugačije izgleda, treba videti napredne zemlje, ali eto, kao što imamo, pogotovo što se tiče naše dijaspore ovdje iz Sandžaka, vrlo često ljudi zarađuju, naši biznismene, ali posebno, kao što vidimo, jedan glavni dio, veliki dio investicija iz privatnog sektora je upravo stečen kapitalu inostranstva. Znači, ljudi imaju taj patriotizam, ta osjećaj, hajde, ono što smo stekli, zaradili u Njemačkoj, Švicarskoj, Austriji itd., hajmo jedan dio toga ovdje da reinvestiramo, pa vidimo eto da postoje investicije, a te investicije opet omogućavaju zaposlenje mladih i drugih ovdje u našem gradu, naravno i šire. Tako da treba spriječiti odlazak, to je nemoguće. To svaka to teorija je nemoguće, čak da postoje neki fizički zidovi, barijere, to neće spriječiti, nego treba omogućiti lak povratak ljudi, to jeste neku laku reintegraciju, tako da da postoji ta most investiranja, razmjene iskustava, pa i da neko od tih naših, a vrlo često znamo od naših studenta koji rade par mjeseci kod naših poslodavaca ili kao studente ili čak kao svršenici, da steknu određena iskustva u redu i poslije da kažu, ok, ovako tog poslodavca našeg u Njemačkoj primjer rade, hajmo mi da pokrenemo od neki naš biznis, ja imam neko iskustvo, znanje, vi imate novac, iskustvo i poslije ćemo malim koracima nešto pokrenuti, preukrenuti. Kada bitno naravno, uvijek je lako kazati sve je loše, ali u suštini, koliko to kažemo, to više je naš neko gledalo da je kod nas nešto sve loše u životu, nego trebamo vidjeti samo danas je 2024. godina, idemo hajde 10 godina unazad 2014. godini, kako je izgledao naš grad, kako smo mi izgledali, šta smo mi uspjeli, hajmo još 10 godina nazad 2004. gdje smo bili. Kada gledamo, ja sam kraj 2005. došao od Novom Pazaru i kada uporedim eto tih 19 godina, sad će biti otkad sam ovdje, ipak se grad promijenio. Promijenio ne sa aspekta broja i nekih što smo malo starali, nego promijenio se i na izgled ipak se unapredio malim koracima, ali ipak je... Jel vam se sviđa ovaj grad kako izgleda? Pa naravno sve ima svoje pozitivne i negativne strane. Mi već krećemo se ka grejnoj sezoni pa vidimo već kvalitet vazduha. Da je nažalost u padu. To su neke strukturne probleme koje trebamo rješavati. Trebamo naravno dići svoj glas uvijek kad nam se nešto ne sviđa, moramo biti kao odgovorni ljudi, ukazati kako bi moglo bolje. Naravno ima mnogo stvari koje treba promijeniti, treba unaprijediti od infrastrukture, kvalitet vazduha itd. Ali sad mi ne možemo cijeli sistem da mijenjamo. To su neke posljedice koje su nastale ne za godinu dvije, nego za decenijama. Ali mi kao, eto, svako ko sebe smatra, neću kažem intelektualcem, to je neko ograničenje, razgraničenje. Svako ko je svestan građanin, pa i malo više obrazovanja, malo manje obrazovanja, svako treba ukazati svakom ko može nešto promijeniti, da promijeni. To je naša obaveza, naš emanet, tako da i na tome trebamo svi da radimo. Koliko se svi složimo da treba nešto naprijediti, to će se možda ne danas, ali za 5-10 godina će se sigurno promijeniti. O mnogim stvarima se pričalo se, sanjalo se o autoputovima, sanjalo se ovome, onome, pa lako se to realizuje. Jer je neko digao svoj glas, pričao, neko više, neko manje, ali eto, zajedničkim snagama se menjaju stvari. Šta je nama Bolonja u tom, evo, u čitavom procesu kad pričamo o obrazovanju? Šta nam je Bolonja? Uvijek smo, najčešće smo je kritikovali. Da li smo ikad do kraja razumjeli? Pa, uvijek je lako kritikovati. Treba gledati šta je suština nečega, šta je intencija, namjera nečega. Bolonja je dio evropske integracije. Isto kao što imamo Evropsku monetarnu uniju koju svi znamo, to jeste postoje Europa, svi kažu pa ne valjaju, inflacija, marka je bila bolja itd. itd. Postoje određeni procese gdje naravno zemlje Evropske unije želi da se integrišu, to jeste želi da imaju zajedničke standarde. Kako u ekonomiji, tako i u obrazovanju. Što tiče obrazovanja, cilj je bio da se obrazovni sistem, prije svega iz oblasti visokog obrazovanja, standardizira. Svaka zemlja ima neki svoj sistem. Ako se sjećamo,
kod nas, to jeste u zemljama bivše Jugoslavije ima su osnovne studije, pa magistarske studije, pa doktorat. Neke zemlje, Holandija, Belgija, Francuska, Njemačka, svaka zemlja ima neki svoj sistem obrazovanja koji za svako kaže i misli da je svoj sistem najbolji. Primjer u Njemačkoj, obrazovanje pa i visoko obrazovanje je pokrajinska nadležnost, pa svaka pokrajina ima neki svoj sistem, nije su baš 100% kompatibilni. Tako da i sad je trebalo dogovoriti neki novi sistem koji govara svim članicama i svaka čast svako onih koji su pregovarali treba pronaći neki konsenzus i eto se dogovorilo prije svega da postoje osnovne studije, takozvane bachelor studije, master studije i na kraju doktorat, odnosno doktorske studije. Manje više taj sistem je više kopiran iz Amerike, Sjedinjenih Američkih Država, prije svega vjerovatno što se pojedine države nisu mogli dogovoriti, taj anglosaksonski sistem. Ali ono što je nama bitno, šta smo mi dobili kao Srbije, kao univerziteti Srbije, kao svršenice univerziteta kako je Srbije, Bosne, Crne Gore, Severne Makedonije itd. Dobili smo prije svega priznanje. Našim diplomama, to jeste diplomom Univerziteta u Novom Pazaru, možete bez problema da se zaposlite u Njemačkoj. Stiče priznanje. Sad dalje ćete pronaći posao, neće, to je sad druga priča. Ali stiče s aspekta priznavanja, sve diplome iz Srbije, kao i drugih zemalja, više Jugoslavije su priznate. To je veliki iskorak. Zato što je Srbija i kao ostale Bosne i tako dalje, su potpisnice te Bolonjske deklaracije, odnosno dio tog takozvanog evropskog prostora visokog obrazovanja. Tako da tu postoji ta mobilnost, to jeste slobodno kretanje studenta, nastavnika, pa ukoliko neko želi sa našom diplomom da nastavi master studiju u Italiji, to je nikakav problem nije. Kao što su dosta naših studenta to radili, primjer rad u Italiji, Austriji itd. ili doktorat, odnosno doktorske studije. A s druge strane imamo naravno mogućnost da studenti iz Njemačke i iz neke druge evropske zemlje upišu svoje studije kako osnovne master doktorske studije kod nas. Tako da to je jedan veliki benefit, velika korist koja je nastala tim slobodnim kretanjem. A sad naravno postoje tehničke stvari, sad postoje uvijek u detaljima, možemo da raspravljamo. Mene lično primjer radi, delimično se svode neke stvari kao u srednjoj školi, bodovanje, dolaska i tako dalje. Ja sam više tu malo lično ja, ne sa aspektu universiteta, nego lično ja ovaj liberalnijeg stava, da ljudi trebaju, to je studenti sami odlučiti da li će doći ili neće doći na predavanje, to su odrasli ljudi. Ali imaju naravno snose neke posljedice ukoliko ne dolaze na predavanje. Naravno, tu je sistem bodovanja, što je dobro, pozitivno jeste, da ne bude kao ono, nekada ranije dođeš na ispit, tri pitanja, pa znaš, ne znaš, potrefiš ta pitanja ili ne, pa se kaže evo 8, pa ne znaš ni zašto, ni kako, možda subjektivno se čeka za 10-ku bilo, to naravno studenti, možda neko će kazati to je bilo za 6-icu, a dobije neko 8-icu, tako da ta subjektivizam uvek će postojati, ali želi se minimirati time što će sad postojiti bodove za ocjenjivanje, ocjenjuje se prisustvo na vježbama, na predavanjima, seminarski rad, ostale aktivnosti, kolokviji, tako da imamo predispitne obaveze. Kod nas po našem pravilniku 50 poena od 100 predispitnih obaveza, što je već motivacija da ne bude tokom semestra da student dolazi, ne dolazi, pol uspava na predavanjima, nego želi se podsticati da već nešto radi, da već ima seminarske radove, kolokvije i slično, da bude aktivan tokom nastave, tokom semestra i posle naravno dan ispita, usmeni ili pismeni dio ili jedno i drugo, isto 50 poena se stiče, tako da može se transparentno odrediti sad koliko je nešto objektivno, o tome se uvijek da raspravljati, jer smo ljudi naravno, ali postoji jasan sistem ocjenjivanja. Svaki student koji je dobio poseban pregled poena, primjer radi moji studenti, dobio uvijek pregled poena, dobio je toliko poena iz ovog segmenta i imao i posebno koliko se nešto žalje, možemo da vidimo da li je bilo nešto objektivno ili ne, ali svakako ili može naravno svakako i poništiti svoje ocene, ali postoje ipak neki toliko koliko objektivni kriterijum kako se vrši ocjenjivanje. To je jedan segment, naravno, Bolonjske deklaracije. Ali u ovim odlascima kad pričamo, znači u prednosti smo sa Bolonjom, možemo da idemo i možemo da se vraćamo. Svaka naša diploma je validna. Jeste, to je ključna stvar.
Da možemo da govorimo o nekim stvarima koliko je Evropska unija dobro nekim stvarima, koliko nije. Ipak je to, treba biti svestan da je to jedna, da kažemo, konfederacija nezavisnih zemalja. Svaka zemlja se dobrovoljno odrekla dio svog suvereniteta, ali ipak svaka zemlja želi da sačuva svoj dio suvereniteta koji je upravo stao. Vidimo to kroz određene, primjer radi, vanjsko-političke teme, primjer radi, gdje svaka zemlja ili jedan dio zemalja Evropske unije ima neki drugačiji pristup prema određenim problemima iz oblasti geopolitike, da li se tiče rata u Ukrajini ili rat na Bliskom istoku, imaju različite pristupe, odnosno tumačene događaje. A pored toga, kad je bilo korona, znamo primjer radi, ta mobilnost je bila već onemogućena zbog, naravno, pandemije i borba protiv nelegalne migracije. Svaka zemlja, naravno, ipak želi sadržati neki nivo samostalnosti. Ali ipak ovaj, mi kao pojedinci, kao građani Srbije, ipak imamo veliku korist od Evropske unije. Samo gledamo objektivne podatke, bez ikakve politike, nego uvek što nastojimo činjenice. Znači, danas, hvala Bogu, imamo internet pa možemo lako mnogo što proveriti. Pa ako nešto sumnjamo, imaju zvanični podaci Eurostata, to jeste, da kažem, Statističkog zavoda Evropske unije ili Statistički zavod Republike Srbije, gdje moramo da vidimo koliko je priliv, odliv sredstava, odakle su strane investicije, odakle dolaze uglavnom. Tako da možemo da vidimo da postoje benefite. Primjer radi isto kao mi, kao univerzitet koji smo dobili nekoliko evropskih projekata, ovaj, razmene studenta, nastavnika, ne financiramo mi, nego dobija se određeni ovaj iznos od Evropske unije koji je definisan, neka dnevnica i tako dalje, kredit pod znacima navoda, bespovratni kredit i tako dalje. Znači, postoji korist, već mi imamo tu konkretnu korist što tiče visokog obrazovanja, što možemo da učestvujemo u projektima istraživačkog tipa sa drugim ustanovama iz Evropske unije i drugim zemljama, je takozvana Erasmus projekti, ne obuhvataju samo zemlje Evropske unije, nego naravno zemlje koje su kandidati da budu članice u Evropskoj uniji, ali pored toga i zemlje Severne Afrike, Bliskog istoka, znači koje se na neki način graniče sa Evropskom unijom, Istočna Evropa. Tako da imamo tu konkretnu korist. Naravno, studenti mogu već da putuju, da vide, da steču i dodatna znanja, zajedničke diplome i tako dalje. Znači, u visokom obrazovanju je to zaista baš konkretno vidljivo. Tako da imamo već sam pristup, samo mogućnost što smo dio tog sistema, tog prostora visokog obrazovanja evropskog, imamo veliku korist. A naravno, ne samo kao ustanova, nego prije svega studenti, sama činjenica da su priznate diplome, da su ravnopravne bilo gdje u Evropi, je sama po sebi dovoljna korist. Jeste, a korist je to što vi također malo prije ste rekli, pričali ste o toj praksi i aktivnostima studenata tokom nastave. Znači, vi insistirate i na praktičnom radu, vi tjerate prosto studenta da razmišljaju svojom glavom. Znači, ne svodi se samo na onaj teorijski princip održavanja nastave, već je i kroz jednu interakciju. Pa to je bitno, visoko obrazovanje nije ono više srednjoškolsko obrazovanje. Znači, nije samo monolog da nastavnik ili nastavnica diktira nešto iz knjiga itd. Prije svega to je svakako prevaziđe metoda, ali generalno stiče znanje nije samo u nastavnika. Danas imamo jednu poplavu informacija. U suštini nije više problem doći do informacije, do znanja, nego treba više metodološki znati šta je korisno, šta je nekorisno. Što je, primjer radi, čak koliko se kuca, primjer radi, neki alat, softver, veštačke inteligencije, svašta šta može da se pročita, to je opet negdje preuzeto sa interneta, da li to je istinito ili ne. Imamo različite i teorije zavere i tako dalje. Više u današnjem vremenu, meni lično i naravno svim kolegnicama i kolegama na univerzitetu i prije svega sa cilj da im ukažemo suštinu, da kako da razlikuju ono suštinski šta je potrebno i ne. A sad neke detalje svako, hvala Bogu, je pismen dovoljno i dovoljno inteligentan da sam po sebe nadograđuje i formalnim i neformalnim obrazovanjem.
ali suštinski da kroz osnovne akademske studije da nauči temelje, znači da ono što je zaista bitno, jer imamo različite informacije i dezinformacije, tako da bitno suštinski kada primjer rade ekonomije, pitanje što je moja struka, ali pošto to se tiče svija nas, pa non stop slušamo na vijestima, tako da neke ekonomske teme treba povećati, ovo ono, smanjiti neke stvari, da znamo neke suštinu šta je osnovna intencija tog programa i ko će imati koriste, možda neko manje koristi takvog programa. Znači, ta interakcija je mnogo bitna da se razvije to kritičko mišljenje i da se razvije to razlikovanje. Jer što ste rekli, kroz stručnu praksu, posle sutra polako ih pripremamo kroz različite posete. Malo eto čisto dobije neki osjećaj kako to izgleda u realnom vremenu, što bi rekli, kada vidu neku instituciju. Skoro smo bili u Forenzičkom centru Primradu Danilovgradu, gde već naši studenti godinama idu, naši studenti pravnog smera. Imamo i druge posete, bili smo Primradi na Berzi prije par godina i tako dalje u Beogradu i različite firme kako lokalnih iz lokalne uprave, republičke uprave i tako dalje, parlament i tako dalje, što se obilaze, čisto da se vidiš kako izgledaju te institucije, a nakon toga nastojimo zaista da oni određeno vrijeme borave kako u privrednim društvima, kako u javnoj upravi, da bi vidjeli u praksi kako izgledaju stvari, pa čak i kod nas, naravno, postoji mogućnost da studenti budu ovdje u našim stručnim službama da vidje kako izgleda nešto uživo, a ono što ste rekli isto, stručna služba da povežemo sa Erasmus poveljom. Evropska unija financira isto boravak 6 mjeseci kroz stručno osposobljavanje negdje u Evropskoj uniji. Tako da su nekoliko naših studenta bili primjer radi u Češkoj, u poznatim kompanijama, prije svega iz oblasti IT-a. Tako da su stekli znanja i vidjeli se kako to konkretno izgleda, pa možda nekome je to interesantno, nekome nije sad, gdje će kome biti sudbina, ali bitno da vide što se radi prije svega u svijetu, to je velika mogućnost po svijetu da steknu što se radi, što su neka nova saznanja, jer ono što je najgore jeste koliko se samo zaokružimo isto mišljenicima, odnosno istim stavovima, istim načinom radom, onda to je već tako reći, početak kraja, odnosno onda nema razvoja. Promašaj. Hvala vam lijepa, rektore, što ste bili gosti jutarnjeg. Hvala vam na pozivu. Ostanite s nama, poštovani gledatelji. Naš gost bio je profesor dr. Suad Bećirović, rektor Univerziteta u Novom Pazaru. I eto, stigli smo polako do kraja našeg druženja. Zahvaljujemo sponzorima Saunamještaja Ema Komerc, Dimitrija Tucevića bez broja kod zgrade Stig. Telefon je 063-859-1791. Zahvaljujemo Salonu ljepote Stil Veljka Vlahovića bez broja Novi Pazar. Telefon je 063-892-0968. Hvala vam lijepa. Vidimo se sutra. Bože zdravlja u 8 sati. Assalamu alaikum. Doviđenja.